Glava 7. A poslije ovih stvari za carovanja Artakserksa, cara Persijskoga, Ezdra, sin Saraje, sina Azarije, sina Helcije, sina Seluma, sina Sadoka, sina Ahitoba, sina Amarije, sina Azarije, sina Marajota, sina Zarahije, sina Ozija, sina Bokcija, sina Abizva, sina Finesa, sina Eleazara, sina Arona, poglavara svećeničkoga, taj Ezdra vrati se iz Babilonske, abijaše književnik, vješt zakonu Mojsijevu, koji dade Gospod Bog Izraelov i car mu dade sve što zaiska, jer ruka Gospoda Boga njegova biješe nad njim. I vratiše se u Jeruzalem neki sinovi Izraelovi i svećenici i leviti i pjevači i vratari i natine i sedme godine cara Artakserksa. I dođe u Jeruzalem petoga mjeseca sedme godine toga cara. Jer prvoga dana prvoga mjeseca pođe iz Babilonske, a prvoga dana petoga mjeseca dođe u Jeruzalem, jer dobra ruka Boga njegova bješe nad njim. Jer Ezra bješe upravio srce svoje da istražuje zakon gospodnji i da ga izvršuje i da uči Izraela uredbama i zakonima. A ovo je prijepis od knjige koju dade car Artakserkse Ezdri svećeniku, književniku, vještom u stvarima što je zapovjedio Gospod i uredbama njegovim u Izraelu. Artakserkse, car nad carevima, Ezdri svećeniku, književniku, vještom u zakonu Boga nebeskoga, svako dobro, tada i tada. Ja zapovjedam. Kogod u mom carstvu od naroda Izraelova i od svećenika njegovih i levita hoće od svoje volje da ide s tobom u Jeruzalem, nek ide. Jer se šalješ od cara i od sedam savjetnika njegovih da nadgledaš Judeju i Jeruzalem po zakonu Boga svojega koji ti je u ruku. I da odneseš srebro i zlato što car i savjetnici njegovi dragovoljno prinose Bogu Izraelovu kojemu je stan u Jeruzalemu. I sve srebro i zlato što nakupiš u svoj zemlji Babilonskoj s dragovoljnim prilozima koje narod i svećenici dragovoljno prilože na dom Boga svojega u Jeruzalemu. Pa odmah za te novce kupi junaca i ovnova i jaganjaca s darovima njihovim i naljevima njihovim i prinesi ih na oltaru doma Boga vašega u Jeruzalemu. I što se tebi i braći tvojoj svidi, učinite s ostalim srebrom i zlatom. Učinite po volji Boga svojega. I sudove, koji su ti dati za službu u domu Boga tvojega, ostavi pred Bogom u Jeruzalemu. I što bi još trebalo domu Boga tvojega, te bi valjalo dati, podaj iz carske riznice. I još zapovjedam ja, car Artakserkse, svim rizničarima s one strane rijeke, da što god zaište od vas Ezdra svećenik, književnik vješti zakonu Boga nebeskoga, odmah da se učini. Do 100 talanata srebra i do 100 kora pšenice i do 100 vata vina i do 100 vata ulja, a soli bez mjere. Što god zapovjedi Bog nebeski, odmah da se učini za dom Boga nebeskoga, da ne dođe gnjev na carstvo, na cara i na sinove njegove. I još vam javljamo da se ni od jednoga između svećenika i levita i pjevača i vratara i natineja i drugih sluga toga doma Božjega ne smije uzimati danak, ni poreza, ni carina. A ti, Ezdra, po mudrosti Boga svojega, koje ti je data, postavi upravitelje i sudije da sude svemu narodu što je s one strane rijeke između svih koji znadu zakon Boga tvojega i ko ne zna, učite ga. Ako ne bi izvršavao zakon Boga tvojega i zakona careva, odmah da mu se sudi, bilo da se pogubi ili da se progna ili da se oglobi ili da se baci u tamnicu. Blagosloven da je Gospod Bog otaca naših koji dade to caru u srce da ukrasi dom gospodnji u Jeruzalemu. I dade mi te nađoh milost pred carem i savjetnicima njegovim i pred svim silnim knezovima carevim. I ja se oslobodih, jer ruka Gospoda Boga mojega bješe nada mnom i skupih glavare iz Izraela da idu sa mnom.